Prijeti li populizam opstanku Evropske unije? Lideri krajnje desničarskih nacionalističkih evropskih stranaka krenuli su u osnivanje koalicije koja će promijeniti temelje politike Brisela. Više u današnjoj emisiji iz drugog ugla. U ime Boga milostivog, samilosnog, poštovani gledaoci, assalamu alaikum, dobar vam dan, pratite emisiju iz drugog ugla. Danas ćemo govoriti o rastućem populizmu u Evropi, odnosno u Evropskoj uniji. Naime, desničarske vlade Poljske i Mađarske već neko vrijeme se sukobljavaju zapravo i ne slažu s Briselom. Toj struji priključile su se i druge desničarske stranke iz drugih evropskih zemalja. Njihova orijentacija je u potpunoj suprotnosti s demokratskim temeljima Evropske unije. O tome ćemo danas razgovarati s našim gostom, a za početak pogledajmo uvodni prilog. Evropska unija je posljednjih mjeseci bila upletena u kontroverze sa Poljskom i Mađarskom, čije se desničarske vlade ne slažu sa Briselom oko njihove desničarske politike, primata nacionalnih vlada i odbijanja mnogih odluka Evropske unije. Poljska i Mađarska optužuju Evropsku uniju za podrivanje njihovog suvereniteta, dok Brisel vidi da desničarske vlade dvije zemlje nastoje narušiti demokratske slobode. Poljska je već nekoliko godina u zavadi sa Evropskom unijom oko reforme pravosuđa. Sada, nekoliko godina nakon što se Velika Britanija povukla iz Evropske unije, tenzije između Poljske i Evropske unije slične su onima iz perioda Brexita. Mađarska u svojstvu druge takozvane pobunjeničke države u Evropskoj uniji otvoreno odbija da prihvati odluke Evropske unije o raznim pitanjima, uključujući i tražioce azila. U međuvremenu, mađarski premijer Viktor Orban je više puta pozivao na politiku suprotnu politici Evropske unije. Istovremeno, ekstremni desničari u Evropi su započeli nove pokrete kako bi povećali svoj uticaj i prodor na političke i društvene trendove na kontinentu. Lideri evropski, nacionalistički i krajnje desničarskih stranaka sastali su se u subotu 4. decembra u glavnom gradu Poljske, Varšavi, kako bi formirali novu koaliciju koja će postati druga najveća frakcija u Evropskom parlamentu. Želimo promijeniti politiku Brisela, napisao je Orban na svojoj Facebook stranici uoči sastanka u subotu. Zvaničnici iz 14 evropskih stranaka prisustvovali su sastanku, čiji je domaćin bio Jaroslav Kaczyński, lider poljske vladajuće populističke desničarske stranke, poznate kao Pravo i Pravda. Mađarski premijer Viktor Orban, Marine Le Pen, liderka francuskog krajnje desničarskog nacionalnog fronta i Santiago Abascal, lider španske stranke Vox, bili su među ključnim ličnostima na ovom sastanku. Matteo Salvini, lider talijanske krajnje desničarske stranke Lega Nord, također je izdao saopćenje u kojem poziva na formiranje nove frakcije. Eva Marcinijak, politolog iz Poljske akademije nauka, s tim u vezi je izjavila: učesnici ovog sastanka pokušavaju da minimiziraju razlike među njima, uključujući pitanja kao što su odnosi s Ruskom federacijom
i stavovi prema abortusu. Tako stranke i lideri krajnje desnice u Evropi namjeravaju da utiču na odluke i odobravanja ovog evropskog zakonodavnog tijela formiranjem velike frakcije ovih partija u Evropskom parlamentu, a u skladu sa njihovim željama i ciljevima, koji se u osnovi zasnivaju na divergenciji i promjeni povećanog povratka nacionalnim vladama u Evropi. To će svakako dodatno potkopati temelje Evropske unije i njenu temeljnu osnovu evropske integracije i dovesti njenu budućnost u ozbiljnu opasnost. Zahvaljujemo kolegi Moameru, a s nama je danas dr. Ali Behman Ekpalizarč, politički analitičar i bivši diplomat. Dr. Ekpalizarč, assalamu alaikum i dobrodošli u emisiju iz drugog ugla. Salam i pozdravljam vas i sve vaše gledatelje. Zahvaljujem Bogu što nam je dao priliku da u ovim teškim okolnostima korone, posebno pozdravljam naše gledatelje na Balkanu i vama sam na usluzi. Zahvaljujemo i na početku nam recite, evo govorimo dakle o pojavi populizma u Evropi, koji su uzroci i posljedice uspona ekstremno desničarskih trendova u Evropi? Kada govorimo o ovom fenomenu, on se ne odnosi isključivo na kontinent Evrope. Prije Evrope imali smo priliku ovaj fenomen vidjeti u drugim tačkama svijeta, a posebno unazad nekoliko godina svjedočimo tom fenomenu, odnosno jačanju te vrste ideje, odnosno političkog promišljanja na način unilateralnog promišljanja svijeta. Dakle, radi se o jednom pristupu monopolizma i dominacije jedne grupacije u svijetu. Prirodno je da u svakom slučaju kapitalistički i neoliberalni pristup nije uspio da javno mijenje pridobije iz različitih zemalja svijeta, odnosno da ih zadovolji. I naravno imali smo priliku vidjeti njihove proizvode i efekte u nekim zemljama koje su oni proizvele, veoma siromašan sloj društva koji su veoma nezadovoljni. I naravno to pitanje je veoma bitno i ono se odnosi i na nacionalne i druge identitete i posebno ovo pitanje je bitno kada govorimo o regionu, odnosno na globalnom planu. To je pitanje, odnosno taj fenomen sve više jača i zabrinjava i naravno možemo na makroplanu ukazati na pobjedu tog fenomena kada je na čelo SAD-a došao bivši američki predsjednik Donald Trump, ali sa druge strane imamo i slična dešavanja u Južnoj Evropi, odnosno Istočnoj Evropi i Južnoj Americi. I ono što se sada dešava u Evropi na neki način je reakcija na volju i pristup Evropske unije na diktat, odnosno ciljeve koje oni nameću drugim zemljama u Evropi. Doktor Ekpalizarč, koliko je zapravo u ovom trenutku ozbiljna prijetnja desnice i populizma opstanku Evropske unije? Hvala.
Kada govorimo o Evropi, odnosno Evropskoj uniji, od njenog postanka, imala je velike izazove i pretrpjela je različite probleme i na neki način je pokušavala da prebrodi i da upravlja, odnosno uspostavi svoju dominaciju na tim izazovima. Dakle, to su bile krize koje se tiču ekonomskih pitanja i izazova. Evropska unija je, kao što sam već kazao, imala i ima različite izazove od pitanja njene samoupravljanja, posebno kada je riječ o nezavisnosti u obezbjeđenju svoje sigurnosti. Tu je svakako i problem izazov migracija, a također i usvajanja budžeta na evropskom planu, odnosno u cijeloj Evropi, Evropskom parlamentu. I naravno imamo i u Evropskom parlamentu predstavnike iz svih zemalja članica Evropske unije. I naravno oni se u svemu ne slažu i to pokazuje da Evropska unija pokazuje da nije samo suočena sa problemom populizma i desnog ekstremizma na istočnoj Evropi. Ima i druge probleme i izazove i prirodno je da jedni ovakvi potezi i akcije poprimaju još jednu jaču dimenziju i trend jačanja tih ekstremnih struja, ali i naravno sa druge strane to usporava širenje Evropske unije, posebno na zemlje aspirante iz regije Istočne Evrope. I naravno neke zemlje nastoje da u jednom kratkoročnom roku to postignu, međutim vidimo da je situacija veoma komplicirana i naravno imamo tu i problem same strukture Evropske unije. Doktore Ekpali Zarč, činjenica je da ove populističke stranke namjeravaju formirati frakciju i djelovati u Evropskom parlamentu. Međutim, u čemu su sličnosti između tih stranaka, a u čemu su razlike među njima? Kada govorimo o tom pristupu i ovoj ideji, imamo jedan veoma bitan trougao moći. Prije svega tu se spominje i ime premijera Viktor Orbana iz Mađarske, a također tu je i gospođa Marija Le Pen iz Francuske, ali naravno na trećem mjestu dolazi se do imena premijera Poljske. Da li te tri zemlje su sada ponajviše u centru pažnje kada je riječ o stvarima koje se sada spomenuli, ali naravno tu dolaze sada i Italija i Španija koje imaju tu tendenciju da se kreću prema populističkoj politici. Mi smo također i bili svjedoci unazad nekoliko dana spor, odnosno sjednice i samita koji se održao u Varšavi i u kojem se govorilo upravo o tim stvarima. Dakle, o pokušaju ili namjeri formiranja jedne velike frakcije. Naravno, oni nisu uspjeli da dođu do konsenzusa kako bi to mogli što bezbolnije da sprovedu u djelo i da to realiziraju kao svoj dugoročni politički cilj. I naravno, to je veoma važno pitanje u ovom trenutku. I naravno, druga veoma važna frakcija bi bila upravo ta u Evropskom parlamentu. Međutim, kada govorimo o samitu u Varšavi,
i bile su još neke druge teme i pitanja i može se spomenuti. Jedan od njih jeste na neki način demonstracija sile, odnosno moći lidera tih desničarskih i populističkih partija unutar Evropske unije. Naravno da ove partije, populističke partije desnog centra imaju sve više svojih pristalica u istočnoj Evropi, ali naravno i u jednoj veoma važnoj zemlji Evropske unije kao što je Francuska. Naravno, oni imaju svoje sada baze i naravno da oni neće odustati od svojih ciljeva. Međutim, zasigurno, ovaj summit je ostavio veoma važan uticaj, odnosno ostaviće važan uticaj u očima Brisela i nekih drugih važnih centara u Evropskoj uniji. Jedan od učesnika na ovom samitu je kazao da će se oni boriti za svoje legalne ciljeve i naravno oni smatraju da se neka pitanja ne trebaju tek onako promatrati, da se trebaju sa jedan dugi način. Naravno, tu je pitanje i Slovenija i Hrvatska. I naravno, kada je riječ o davanju nekih funkcija, oni smatraju da se ne trebaju te funkcije davati kao nešto što se tek onako imenuje, nego da to treba proći kroz jedan širi konsenzus svih članica. I naravno to pitanje je unazad nekoliko godina aktualizirano i problematizirano od strane zvaničnika Poljske, a također i Mađarske. Posebno sada kada je riječ o tim pitanjima, treba spomenuti svakako i Poljsku, koja ima sada veoma ozbiljan nesporazum sa Briselom kada je riječ o pravosuđu u toj zemlji, ali neka druga pitanja koja se tiču Mađarske, odnosno relaciji Budimpešta-Brisel. I naravno, oni su na neki način upozorili da ako se to ne riješi, da će Brisel napraviti, odnosno uvesti neke sankcije toj zemlji. Recite mi, spomenuli smo pitanje migranata. Možemo li reći da je zapravo pitanje migranata glavni problem u ovoj konfrontaciji, s obzirom da većinom zemlje istočne Evrope zapravo nose teret migranata koji dolaze s istoka? Naravno, ne treba kazati i misliti da cijela Evropa nije sva raspoložena protiv migracija. Ono što mi sada svjedočimo, posebno nakon pada Sovjetskog saveza, mi smo sve ovo vrijeme bili svjedoci kretanja stanovništva i migracija. I naravno, neke zemlje su sada izgubile svoju populaciju čak do 20%. I naravno, neke zemlje žele da na neki način nadomjeste gubitak svojih populacija u svojim državama posebno. I sada pogledajte sada šta se dešava, recimo, kada je riječ o COVID-19. Dakle, neke zemlje su suočene sa, da tako kažemo, deficitom svojih populacija. Naravno, migracije dolaze iz Sjeverne Afrike i regiona Zapadne Azije, odnosno Bliskog istoka. Također imamo izbjeglice iz Afganistana koje dolaze i odlaze u Evropu. I pitanje migracija nije pitanje samo od ove ili protekle godine. To je pitanje koje pogađa Evropu nazad nekoliko decenija. Sa druge strane, treba postaviti pitanje zbog čega se dolazi do migracija i sa druge strane,
Naime, koliko Evropa i svijet pomaže da se ovo pitanje riješi? Naravno, treba napraviti i doći sa jednim, da tako kažemo, sveobuhvatnim rješenjem koje bi pomoglo na zakonski način da se riješi pitanje krize migracija, koja je svakako sada predstavlja jedan fundamentalni problem i naravno mislim da će da neće doći do velikog problema. Francuski predsjednički izbori, dakle 2022. godine, koliko je zapravo predvidiva pobjeda desnice u Francuskoj? U svakom slučaju rezultati izbora u Evropi, jedan od važnih elemenata i komponenti rezultata izbora, dakle, odnosi se na omjer učesnika na izborima. Međutim, kada govorimo o nivou glasača na predsjedničkim izborima u nekim zemljama, treba kazati da će one zemlje koje imaju ponajviše šanse, one zemlje koje ponajviše govore o nekim socijalnim pitanjima. I naravno da ono što se sada dešava u Francuskoj jeste da gospođa Marine Le Pen na neki način odustaje od kandidature i hoće da svoje kandidaturu predstavi, odnosno preda u ruke svom rivalu. Naravno, gospodin Macron sa druge strane imaće veoma veliki uticaj na predstojećim predsjedničkim izborima u Francuskoj. I s obzirom na rezultate anketa u Francuskoj i na osnovu analiza s tim u vezi, ne može se uopće definitivno kazati kakav će biti ishod predsjedničkih izbora. Dakle, ne može se govoriti o prilici, ne može se, dakle, sa sigurnošću kazati ko će pobijediti. I ono što treba kazati jeste pitanje učešća glasačkog tijela na predsjedničkim izborima, ne samo u toj zemlji, dakle, Francusku, nego i u drugim zemljama. Dakle, ne možemo sada kazati sa sigurnošću kakva će situacija biti. Međutim, treba kazati i to da se događaj u današnjem svijetu odvijaju veoma brzo i može se situacija veoma u kratkom vremenu promijeniti i može jednom ili drugom kandidatu ići u korist. Zahvaljujemo na odgovoru. Da napomenemo i činjenicu da se Francuska suočava i s brojnim socijalnim problemima, čemu su svjedočile i brojne demonstracije, a isto tako i činjenicu da u Europi, osim fašističkih i ekstremno desničarskih struja, ipak pobjeđuju i stranke centra, lijevog centra, kao što je bio slučaj u Italiji na lokalnim izborima, a isto tako i u Norveškoj gdje su pobjedili laburisti, a u Njemačkoj socijaldemokrati. Doktore Kvalizarić, zahvaljamo na odgovoru, zahvaljamo na učešću u današnjoj emisiji iz drugog ugla. Poštovani gledaoci, stigli smo do kraja naše današnje emisije. Hvala što ste bili s nama. Pratite i dalje naše političke emisije. A do tada, assalamu alaikum i lijep pozdrav iz našeg Teheranskog studija. Slobodno.